Danas se održavaju izbori za predsjednika Crne Gore na kojima pravo glasa ima 542.154 građana. Kandidati na izborima su aktuelni šef države i Demokratske partije socijalista Milo Đukanović, jedan od lidera Demokratskog fronta Andrija Mandić, zamenik predsjednika pokreta Evropa Sad Jakov Milatović, predsjednik Demokrata Aleksa Bečić, poslanica Socijaldemokratske partije Draginja Vuksanović-Stanković, čelnik Ujedinjene Crne Gore Goran Danilović i influencer Jovan Radulović Jođir. Biračka mesta biće otvorena od 7 do 20 sati. Ovo su četvrti predsjednički izbori od obnove nezavisnosti. Za predsjednika Crne Gore biće izabran kandidat koji dobije više od polovine važećih glasova birača koji su glasali. Ako nijedan kandidat ne dobije potreban broj glasova, održava se drugi krug izbora za 14 dana, odnosno 2. aprila. U drugom krugu učestvuju dva kandidata koja su osvojila najveći broj glasova. Predsjednik države bira se na 5 godina. Biračka mesta za predsjedničke izbore u Crnoj Gori otvorena su jutros u 7 sati, objavila je agencija MINA. Prema podacima Centra za demokratsku tranziciju, do 8 sati glasalo je 2,9% upisanih ili oko 15.500 birača. Izborna tišina uoči izbora za predsjednika Crne Gore koji će biti održani u nedjelju počela je u ponoć i traje do zatvaranja biračkih mesta. Demokratsko pravilo je da je u vrijeme izborne tišine zabranjeno političko oglašavanje u medijima, ali to nije predstavljao problem jednom od urednika vijesti Balši Brkoviću i njegovim nalogodavcima da jutros brutalno prekrše sve demokratske i medijske standarde. U svojoj kolumni Brković se ostrvio na predsjedničkog kandidata Demokratskog fronta i njegovu kampanju, koja je očigledno izazvala pravo ljudsko i političko ludilo u redovima vijesti, njihovih vlasnika i onih koje politički i medijski podupiru. Brković je direktno i po narudžbi u danu izborne tišine pokušao da nanese političku štetu jednom od kandidata za predsjednika Crne Gore. Izborni štab predsjedničkog kandidata Demokratskog fronta Andrije Mandića obratio se Državnoj izbornoj komisiji i Agenciji za elektronske medije zbog kršenja izborne tišine od strane koncerna Vijesti. Koncern Vijesti je, prenoseći tekst Duet Balše Brkovića u štampanom i elektronskom izdanju za 18. mart, brutalno prekršio izbornu tišinu i navijački izneo političke ocjene za predsjedničke izbore koji se održavaju 19. marta, stoji u saopštenju. Dodaju da tekst koji je izašao u novinama i na portalu Vijesti nije smeo biti objavljen, a pogotovo ne u kontekstu netrpeljivih izliva prema određenom predsjedničkom kandidatu. Izborna tišina jasno nalaže da nije dozvoljena nikakva izborna propaganda i procjena ishoda izbornog procesa. U ovom slučaju imamo više nego jasan primjer mešanja u izbore i to od strane medija, koji je i u čitavoj kampanji služio kao platforma za širenje animoziteta i neistina usmerenih na snižavanje podrške predsjedničkom kandidatu Andriji Mandiću, jasni su iz izbornog štaba. Iz izbornog štaba Andrije Mandića zahtevaju da organi preduzmu korake kojima će sankcionisati ovakvo nedopustivo ponašanje portala i dnevnih novina Vijesti, koji bi trebalo objektivno da posmatraju demokratske izborne procese, a ne da kršeći izbornu tišinu napadaju jedne, a favorizuju druge učesnike izbora. Međunarodnu književnu nagradu Ogledalo srpsko ove godine dobile su istaknute savremene srpske pesnikinje Milica Kralj i Višnja Konjović. Nagradu dodeljuje Društvo srpskih književnika Crne Gore i Hercegovine. U žiriju koji je odlučivao o ovogodišnjim dobitnicima bili su Budimir Aleksić, Bećir Vuković i predsjednik žirija Želidrag Nikčević. Nagrada srpskim pesnikinjama dodeljena je u Srpskoj kući, krovnoj instituciji srpske kulture u Crnoj Gori.